Ne ženite se mnogoboškinjama dok ne postanu vjernice. Uistinu je robinja vjernica bolja od mnogoboškinje, makar vam se i sviđala. Ne udavajte vjernice za mnogobošce dok ne postanu vjernici. Uistinu je rob vjernik bolji od mnogobošca, makar vam se i dopadao. Oni zovu u džehennem, a Allah voljom svojom nudi džennet i oprost i objašnjava ljudima dokaze svoje da bi razmislili. I pitaju te o mjesečnom pranju, reci, to je neprijatnost. Zato ne općite sa ženama za vrijeme mjesečnog pranja i ne prilazite im dok se ne okupaju. A kada se okupaju, onda im prilazite onako kako vam je Allah naredio. Allah zaista voli one koji se često kaju i voli one koji se mnogo čiste. Žene vaše su njive vaše i vi njivama vašim prilazite kako hoćete, a pripremite što i za duše svoje i bojte se Allaha i znajte da ćete pred njega stati, a ti obraduj prave vjernike. I neka vam zakletva Allahom ne bude prepreka u ispravnom životu, na putu čestitosti i u nastojanju da pomirite ljude. Allah sve čuje i sve zna. Allah vas neće kazniti ako se nenamjerno zakunete, ali će vas kazniti ako pod zakletvom nešto namjerno učinite. Allah prašta i blag je. Onima koji se zakunu da se neće približavati ženama svojim, rok je samo 4 mjeseca. I ako se vrate ženama, pa Allah zaista prašta i milostiv je. A ako odluče da se rastave, pa Allah doista sve čuje i zna. Raspuštenice neka čekaju 3 mjesečna pranja i nije im dopušteno kriti ono što je Allah stvorio u matericama njihovim, ako u Allaha i u onaj svijet vjeruju. Muževi njihovi imaju pravo da ih, dok one čekaju, vrate ako žele dobro djelo učiniti. One imaju isto toliko prava koliko i dužnosti prema zakonu, samo muževi imaju prednost pred njima za 1 stepen. Allah je silan i mudar. Puštanje može biti 2 put, pa ih ili velikodušno zadržati ili im na lijep način razvod dati. A vama nije dopušteno uzimati bilo šta od onoga što ste im darovali, osim ako se njih dvoje plaše da Allahove propise neće izvršavati. A ako se bojite da njih dvoje Allahove propise neće izvršavati, onda im nije grehota da se ona otkupi. To su Allahovi propisi, pa ih ne narušavajte. A oni koji Allahove propise narušavaju, nepravedni su. A ako je opet pusti, onda mu se ne može vratiti što se neće za drugoga muža udati. Pa ako je ovaj pusti, onda njima dvoma nije grijeh da se jedno drugome vrate, ako misle da će Allahove propise izvršavati. To su Allahove odredbe. On ih objašnjava ljudima koji žele znati. Kada pustite žene, onda ih, prije nego što ispune njima propisano vrijeme za čekanje, ili na lijep način zadržite, ili ih velikodušno otpremite. I ne zadržavajte ih da biste im učinili nasilje,
a onaj ko tako postupi, ogriješio se prema sebi. Ne igrajte se Allahovim propisima i neka vam je na umu blagodat koju vam Allah daje i knjiga i mudrost koju vam objavljuje, kojom vas savjetuje. Allaha se bojte i da Allah sve zna, na umu imajte. A kada pustite žene i one ispune njima propisano vrijeme za čekanje, ne smetajte im da se ponovo udaju za svoje muževe, kada se slože da lijepo žive. Ovim se savjetuju oni među vama koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet. To vam je bolje i ljepše. Allah sve zna, a vi ne znate. Majke neka doje djecu svoju pune 2 godine, onima koji žele da dojenje potpuno bude. Otac djeteta ih je dužan prema svojoj mogućnosti hraniti i odjevati. Niko neka se ne zadužuje iznad mogućnosti svojih. Majka ne smije trpiti štetu zbog djeteta svoga, a ni otac zbog svoga djeteta. I nasljednik je dužan sve to. A ako njih dvoje na lijep način i sporazumno odluče dijete odbiti, to nije grijeh. A ako zaželite da djeci svojoj dojilje nađete, pa nije grijeh kada od srca ono što ste naumili dadete. Allaha se bojte i znajte da Allah dobro vidi ono što radite.